لا تسل عن ناس به سل بقايا الكتب عن قصور لم تزل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Šerijatskim tekstovima je došlo nekoliko hadisa u značenju toga ko učini to i to djelo ući će u džennet, ili njemu pripada džennet, ili ko uradi to i to i to ući će u džennet, ili je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan šta da uradi osoba da bi ušla u džennet. I tako u tom kontekstu imamo mnoštvo šerijatskih tekstova koji govore o onome što čovjeka uvodi u džennet. Među tim šerijatskim tekstova imamo, znači možemo neku stepenice napraviti, stepenovati. Imamo stvar koja govori o tevhidu, odnosno izgovaranju la ilaha illallah i ono što obavezuje, pa da to uvodi u džennet. Imamo imanske ili islamske šarte koji ispuni, izvrši, dovode u džennet. A onda imamo neke stvari koje su inače mustehab. Pa ko prouči određene zikrove u određeno vrijeme, da mu je nagrada džennet. Naročito po pitanju dova raznoraznih u različitim situacijama je nagrada džennet, ili ono što se razumije da će osoba biti u džennetu ako uradi tu i tu stvar, ili će mu biti poslanik sallallahu alejhi ve sellem zagovarač i tome slično. Pa mi namjera večeras uz Allahovu pomoć da navedemo te tekstove, pokušavajući da ih malo klasiramo, razvrstamo i uobličimo kako bi se najispravnije razumjeli. Znači, najbitnija stvar ovdje večera kada spominemo te šerijatske tekstove, da, znači, najbitnija stvar da to kako razumjeti te šerijatske tekstove. Kako ih razumjeti, jer mogu se pogrešno razumjeti ili može biti kontradiktornosti u njima. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi u hadisu mutefekun alejhi, bilježi ga, znači, Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: el hađul mabrur, primljen hađ, hađ mabrur, lejs lehu džeza illa dženne. Za hađ mabrur, za primljen hađ, nema nagrade osim dženneta. Pa su učenjaci govorili o toj temi detaljnije, koji su to šartovi da bi hađ bio mebrur. To je jedno, da bi bila nagrada džennet. Da li to znači da osoba kada obavi hađ i nakon toga živi godinama, i naravno obaveza da izvršava važive farzove vjere i da se kloni ono što je zabranjeno, da li ostaje isto ono što je rečeno za hađ,
da li njega posljedica obavljanja hadža koji je bio mebrur, odnosno primljen, da li ga i dalje prati nakon toga godinama. Mi znamo da imam kod nas tu poznatu nekakvu predrasudu kod baš u našim krajevima, a to je da osoba i ne treba ići na hađ osim kad ostari, jel tako? Što? Jer, kaže, valja čuvat hađ. Kad idu ovi mlađi, poslije toga živi dugo godina, 10, 15, 20, 30, 40 godina, pa ima vremena da poništi ono što je uradio na hađu, onu nagradu. Pa kaže, jel, tako uvriježeno kod nas, da osoba uglavnom treba ići na hađ pred starost ili u starosti ili u penziji ili tome slično, iz razloga jer da tad ga može čuvat. Kad odi na hađ više nema šveranja. A prije hađa se može šverat. Tako kažu, jel? Pa im neobično je čudno kad hoće neki mladić, neki djevojk, neko ko je mlad ili neko ko je u godinama manje od 30 godina da hoće da ide na hađ. I čak odvraćaju ljude. Zanimljivo, ima slučaj u praksi da odvraćaju i mlađe da idu na hađ. Da, pod ovom, znači pod ovom, pod ovim poimanjem da kada ode na hađ više nema onaj krivina, nego moraš se pravo držati vjere. Odnosno, treba čuvat hađ. O tome govorimo. A u tekstu hadisa je došlo, znači, za primljen hađ nije nagrada osim džennet. To je ova tema večerašnja. Pa mi možemo reći, ćemo sad krenuti tim tempo, pa da kažemo, evo ovaj hadis ukazuje, znači, ko obavi hađ, budem hađ primljen, ući ću džennet. Ili, kao što je došlo u nekoliko rivajata, spomenut ćemo te hadise, od Ebu Zer radi Allah Anu, kao što je hadis, bilježi ga Buhari, muslim sva dva sahiha, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ma min abdin qale la ilaha illallah, thumme mate ala dhalik illa dehala dženne. Kaže, nema roba koji kaže la ilaha illallah, a zatim umre na tome, a da neće ući u džennet. I zanimljivo je, kaže Ebu Zer, pa sam rekao Allahom poslaniku, wa in zena, wa in sarak. Kaže, pa jel, kaže, jak učini zinaluk i ukrade. Pa kaže njemu poslanik, wa in zena, wa in sarak. Kaže, jak učini zinaluk i jak ukrade. Kaže, kale ha thelate. Tri puta je to ponovio poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. A četvrti, thume kale fi rabija, kada u četvrti put kaže, wa la ragmi enfi Ebu Zer. Kaže, uprkos ili u doslovnom prijevodu, jel, la ragm enf znači, ragm enf znači da se enf, da se nos zabije u prašinu, a to stvari, uprkos ili makar ne bilo drago ili bilo krivo Ebu Zeru, protiv njegove volje bilo to. Kaže, pa rave koji prenosi Ebu Zera, kaže, harađa Ebu Zeru, وهو يقول وان ان رغم انف ابي ذر kaže pa makar bilo ne bilo povolji Ebu Zera misleći na ove riječi koje su rečene na početku koji izgovori la ilaha illallah i zatim na tome umri da će ući u džennet. Mi smo jednu priliku govorili o ovoj temi i večeras ćemo isto spomenuti. Znači, to je također jedan od hadisa u kojem se kaže da se neka stvar uradi, kaže ili uradi i da će biti završetak u džennetu. Vraćamo se poslije na ove hadise vezano za izgovaranje la ilaha illallah, jer one najočitije govore o problemu razumijevanja ovih hadisa. Jer ovdje zaista ima problem razumijevanja ovih hadisa. I kada budemo govorili o tome kako razumijeti ovo izgovaranje la ilaha illallah da ti bude nagrada džennet, kada budemo spomenuli kako učenjaci pojašnjavaju kako se treba razumjeti ove hadise, onda će nam se rasvijetliti čitava ova priča o ovim hadisima. Pa tako imamo hadis od Ebu Ejuba radijallahu anhu, hadis bilježi Buhari u svom sahihu, da je neki čovjek došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ahbirni bi amelin yudkhiluni dženne, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet. Znači da ga radi i da ga uvede u džennet. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ta'budullaha la tushrik bihi shay'a. Da obožavaš Allah dželešana ne čineći mu širk ni u čemu. Wa tuqimu salat. I da obavljaš namaz, izvršavaš namaz, bo tedi zekat, daješ zekat, wa tasila rahim.
i da održavaš rodbinske veze. Oni koji su važni, naravno. Znači, hadis bilježi ga Buharija. Ovdje su spominjata neka od dijela. Znači, prvo, tevhid i negacija širka. Onda namaz, zekat i održavanje rodbinskih veza. Znači, čak nedostaju neki i ruknovi islama, poput posta, hadža. Također, hadis sličan njemu, od Ebu Hureyre radijallahu anhu, u kojem se kaže da je neki beduin arabijan došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, hadis mutafekun alejhi, bilježi ga Buhari i Muslim, i rekao mi, ja Rasulallah, dulleni ala amelin ida amiltuhu dehaltu dženne, uputi me na dijelo, ako ga uradim, završit ću u džennetu. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio slično prethodnom, samo da spomenuti neke druge stvari. Kaže, tabudullaha la tušriku bihi šeja, da obožavaš Allah dželešanu, ne činit ćemo širk ni u čemu, otokimu salate el mektube, i da obavljaš propisane namaze, otvedi zekat el mefruda, i da daješ zekat propisani, otesume ramadan, i da postiš mjesec Ramazana. Znači, ovdje imamo dodato na prethodno, imamo dodato post mjeseca Ramazana. A nije spomenuto održavanje rodbinskih veza. Pa kaže njemu ovaj beduin, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Wallazi ba'athaka bil haqq." Kaže on, tako mi ono koji te je poslao sa istinom, "La azidu ala hadha shay'an abadan." Abadan wala anqusu minhu. Kaže, tako mi ono koji te poslao sa istinom, ja na ovo neću dodati ništa, niti ću umanjiti. Falemma wala, kaže, pa kada je okrenuo leđa, okrenuo se i otišao, kale nebiju sallallahu alaihi wa sallam, men sarrahu an jenzur ila ređuli min ahli dženne, fel jenzur ila hada. Kaže, koga raduje da gleda u čovjeka, stanovnika dženneta, neka gleda u ovog. Zanimljivo ovdje da je spomenuto, znači čak nisu spomenuti ni svi islamski šartovi ili imanski ruknovi. I zanimljivo da ovdje nije spomenuto ni da ako se ne bude klonio harama, da će mu biti ili neće biti prepreka. Za razumijevanje ovdje zadnjeg ovog hadisa vezano za beduina, da neće dodat ništa na propisane namaze, ni za zekat propisani, ni na post, da nije spomenut hadž. Znači, ovdje imam sad tumačenje tu, da recimo kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo, da nije tada hadž bio postao farz. A vi znate da je hadž propisan koje godine po hidži? Imamo razilaženje učenjaka. Jedni kažu da je 8. godine po hidži, a drugi kažu da je 10. godine po hidži. I zbog toga imamo razilaženje oko toga da li je hadž obavezan alal faur ili alal tarahi, odnosno da li je osoba koja stekne imetak, da li je obavezna odmah sljedeće godine da obavi hadž islama, ili ima olakšicu ili mu nije obaveza da odmah obavi, nego može odgoditi. Može obaviti za 3, 4, 5, 10 godina. Kada on vidi ishodno. I poznato razilaženje zbog toga što je hadž propisan 8. godine po hidži, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio 10. Da li on bio mogućnost, nije bio mogućnost, zašto nije obavio hadž i tako dalje. Na tome je zasnovano to razilaženje među učenjacima. Poenta ovdje, kao što naglašava Ibn Ređeb prilikom govora o komentaru jednog hadisa koji ću spomenuti, da ovaj hadis od beduina, da on ne znači da osoba može izostaviti nešto od onog što nije spomenuto od islamskih obilježja, od vađiba islama. Znači, ako nešto od vađiba ovdje nije spomenuto u hadisu, to znači da se na ovog beduina odnosi da ne mora uraditi toga.
to nije znači ispravno značenje. I s ovim načinjimo taj problem. Koji problem? Problem što imamo znači u nekim tim hadisima u kojem je došlo da neka osoba uradi određeno djelo i da time zasluži džennet. Doslovno razumijevanje se može razumjeti, znači ako u ostalim stvarima bilo kako bilo, bitno je da ovo uradi i zasluži džennet. Ili ima drugačije tumačenje. Ili mu moraju i ostala djela biti na nivou onom potrebno. A koji je taj nivo potrebni? O tome govorimo. I kada to riješimo i ko to razumije, razumije će ove hadise i njihovo značenje. Vi znate dobro da ima hadis vezano za zikr. Ko uradi, ko izgovori određeni zikr, da mu je nagrada džennet. Noćni ili dnevni zikr. Ima nekoliko hadisa u tom kontekstu. A vi znate da su ti zikrovi mustehab. Može li čovjek sa izvršavanjem mustehaba da uđe u džennet, a da vađibe, harame budu kako budu? Ili može? U tome je ta dilema. U tome je ta dilema da ima neko, može pogrešno razumjeti. Kaže, evo, meni ovo od ovo, ja se ovo držim. I ovo mi je moj moto, životni, držim se tih zikrova, to radi, mišala, nadam se dženetu i tako dalje. Je li to tako se može razumjeti ili ne može? Doći mišala do tog odgovora. Također hadis sličan ovima u kojima je došlo, znači ko uradi neko određeno djelo da ga on vodi u džennet, je hadis onaj poznati kojeg bilježi Buhari Muslim svoja dva sahiha, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: men sallal bardain dakhala dženne, ko klanja dva namaza. Bardain znači namaza koji se klanja u hladno vrijeme, u hladnoći. Dva hladna namaza. Koja su to dva namaza? Sabah i jacija, naravno. Ko klanja ta dva namaza, uče u džennet. Znači, ko ustrajava na klanjanju sabaha i jacije, time zaslužuje da uđe u džennet. I ovdje je zanimljivo, znači, gdje su ostali namazi? Što znači, ostali može biti šareno. A mi imamo onda, s druge strane, hadis koji je bilježi Buharija svome sahihu, da onaj ko ostavi ikindiju namaz, kakav mu je završetak, kakva je kazna? Betala amaduhu. Men terka salata rasa, betala amaduhu. Ko ostavi namaz ikindiju, poništavaju mu se djela. Ne misli se da svaki dan kindiju izostavljaš. Ko jednu kindiju ostavi, poništava mi se djela. A ovamo imaš, uklanjaš jaciju i saba, imaš, učiš u dženetu. Ovi hadise, oni se moraju uskladiti. Znači, moraju imati jedno razumijevanje. Naravno, oni imaju. Govorimo, kod nas. Kod nas, vjernika, mora imati takvo razumijevanje da se mogu složiti jedni s drugima. U protivnom, znači, možemo mi imati devijacije u tumačenju ovoga. A od tih devijacija ćemo navesti jedan klasičan primjer. Znate hadis koji bilježi Buhari i Muslim svoja dva sahiha, da je ušla u vatru žena koja je šta? Vezana za mačku. Šta je uradila s mačkom? Zatvorila je, nije hranila, nije pojila i ona umrla i kaže, zbog toga ušla u vatru. Imamo s druge strane onu ženu, prostitutku koja je ušla u džennet sa čime? Time što je napojila psa žednog. Sad postavlja pitanje, a pazite, znači, pogrešno razumijenjamo, ovdje može napred veliki belaj. Kao što možemo čuti i čujemo to, čak sa hudbi, kaže nemoj kritikovat nikog. Ovaj što ne klanja, što ne posti, što radi harame, ovako, onako, ne znaš ti. Ne znaš ti ko je kakav kod Allaha, koliko ko vrijedi kod Allaha. Možda taj što u našim očima radi jasne harame,
Možda je on na niskom stepenu kod Allaha, a što, pardon, ovaj što radi, izvršava propise vjere na niskom stepenu kod Allaha, a ovaj što radi harame, on je kod Allaha na velikom stepenu. Kako? Pa evo kaže dokaza. Prostitutka napojila psa i ušla u džennet. I naravno to, ovaj, ako se ovako razumije, znači hoće reći, znači čovjek može raditi harama svašta i na kraju radi neko djelo ovako, po nama nebitno, ili mustehab. Napojit psa, to je mustehab. Vjerovatno ni u šerijatima prije, ovo je naravno, ovo je bilo naroda prije nas, prije islama, ni kod njih sigurno nije bilo na stepenu ruknova vjere. Niti čak vađiva na pojedi cuku. Sigurno je bilo dobro djelo. Sevap. Ali da to bude uzrok ulaska u dženet, a ostalo sve tamo zabrljaš, ko tako razumije, znači to je nakaradno tumačenje i razumijevanje vjere. I razumijevanje i tumačenje. Da osoba može ovamo, znači da ne radi, ne izvršava ništa od vjere, ili polovično, ili skoro nikako, da i onda ode napoji cuku i da uđe u dženet. A ovaj ovamo s druge strane slomi se izvršavajući propise vjere i neku sitnicu zabrlja i kaže hajmo vječno u vatre. Ili gori ćeš u vatre ili tome slično, kao što imamo drugi hadisi koji kazuju na to. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yadkhulu dženne qati'un, neće ući u džennet ko prekida ili kida rodbinske veze. Hadis mutefekun alejhi. Ako ga ovako doslovno shvatimo, neće ući u džennet ko ne održava ili ko kida rodbinske veze. Znači, ispadne, kao da nije bitno šta ovamo radi s druge strane. Onda se postavlja pitanje, kako razumijete ovaj hadis? Zar je održavanje rodbinskih veza baš na toliko sebi? Na kraju nije pojašnjeno koje rodbinske veze? Onima koje su važe, koje imaš s roditeljima, bližom rodbinom ili s nekom daljom rodbinom. I naravno, nama se, šta se ovdje dešava? Dešava vam se u praksi da sa ovakvim hadisima dođemo u situaciju da jedni drugima kao argumentiramo svojim hadisima ono što mi smatramo da neće djelo krupno ili slabo ili da tom polju je dobar ili nije dobar i tome slično. I da se oko toga ne bi izgubila, već smo spomenuli, znači, nekoliko tih hadisa vezani za ono ko radi neki od ruknova islama što smo spomenuli ovdje, od ispunjavanja tevhida, ostavljanja širka, namaza, posta, zekata, da će biti završetak džennet, ko klanja sabah i jaciju, da će biti završetak džennet, ili hadis koji je zabilježen Nevevi u svojih 40, odnosno 42 hadisa, hadis od Džabira radijallahu anhuma, Džabira ibn Abdullaha radijallahu anhuma, u kojem je došlo, kaže da je neki čovjek pitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ra'aita in sallaytul maktubat, šta misliš ako ja klanjam propisane namaze, osumtu Ramadan i postim mjesec Ramazanov, o ahleltul halale i uhalalim ono što je halal, o harremtu harame i uharamim ono što je haram, وَلَمْ أَزِدْ عَلَى ذَلِكَ شَيْءَ, i na to ne dodam ništa. اَدْخُلُ جَنَّةِ, kaže, hoću li ući u džennet? Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na'am, da, učiš u džennet. Hadis bilježi Muslim u svojem sahihu. Ja volim tam sestre da prekinu sa pričom, ako su došli da šute i da slušaju, da ne smetaju drugima koji su došli da slušaju. Dovoljno djece što imam, što bude galami. Ovaj hadis, znači u hadisu je spomenuto da kaže čovjek, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ako obavlja namaze, posti Ramazan, o halali halali, o harami haram, hoće li ući u džennet, pa mu je odgovor bio da će ući u džennet. Naravno da se poslanik pita šta se ovdje misli o halali halal, o halali halal misli se, znači da ga smatra da je halal i da ga čini u praksi, znači da radi ono što je halal. A oko oharamnjivanja harama
Misli se ovdje kao učenjaci u tumačenju jednom kaže, jer ne samo da ga smatra da je haram, nego da ga i ne izvršava. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje da se ovdje misli da ovdje ima šire značenje. Znači da ima šire značenje, da se odnosi na ovo, da nije samo da ohalali halal u smislu ubježenja, nego da ga mora izvršavati i da pod to ulazi u stvari i vađibi i ono što mu steha bi ostalo. Uglavnom, manje više oko detalja tumačenja ovog dijela hadisa, jasno se razumije, znači ko halal je halal, znači da smatra da ga halal i da ga radi. Ko haram je haram, znači da ga oharam, da haram i da ga se kloni, da ga ne izvršava, da ga ne čini. Znači, ovaj hadis je naveden, ubrojan u 40 nevijih hadisa, s ciljem da se pojasni, da se stavi jedan osnovi hadis kao argument, da onaj men kame bil vađibat, kao što kaže Ibn Ređeb komentar ovog hadisa, onaj ko izvrši vađibe, vonteha andil muharramat, i ostavi harame, znači ono što su poznati vađibi vjeri, poznati harami vjeri, kaže dehala džennet, da će ući u džennet. I ovaj nam hadis u stvari, on nas vodi postepeno do odgovora na ovu nekakvu zagonetku razumijevanja ovih dosta spomenutih hadisa. Iz ovog hadisa se znači zaključuje ovog zadnjeg od Džabera radijala anhu, znači da onaj ko izvršava vađibe vjeri i ostavlja harame, da će njegov završetak biti da uđe u džennet. A naravno, sad se ovdje postavlja, znači, iz ovog se razumije, znači, da oni hadisi ostali koji su spomenuti, gdje su neka djela vađibi spomenuti, a neki nisu. Ili druga djela, gdje su spomenuti neki harami koji se kloni da će ući u dženet ili neće ući u dženet, znači, da se odnosi na sve ostale harame. Znači, nije smisao i cilj tih hadisa gdje je spomenuto nešto od vađiba, da se samo na njih misli, a da ostale vađbe možeš ostaviti. Ili da se kloniš neki harama, pa da sa njima zaslužiš dženet, a da drugi radiš harame. Znači, potpuna slika i razumijevanje ovih hadisa je u stvari ko izvršava sve vađbe vjeri i kloni se svi harama vjeri, uče u dženet. Tako se razumijevaju ovi hadisi. Naravno, doćemo da pitamo, dobro, kako razumijete onda oni hadise vezane za zikrove? Večernje, jutarnje zikrove koje je vezan za noć dan, gdje je rečeno koji bude činio da će ući u džennet. Jesu oni mustehab. Ispravno razumijevanje tih hadisa, odnosno nagrade, kao posljedice činjenja tog dobrog dijela je da u stvari nećeš dobiti tu nagradu bez izvršenja ove dvije stvari. Vađiba, izvršavanje vađiba, ostavljanje harama. Znači, nema šansi da ti može biti nagrada džennet za određeni zikr koji je mustehab, a da ne izvršavaš vađbe i radiš harame. Znači, jasne vađbe vjeri, jasne harame vjeri. I to je ispravno razumijevanje. I ovo je vrlo bitna stvar. Jer drugačije se ne može razumjeti. Osim, znači, mi možemo razumjeti da neka osoba dođe u određeno stanje i da se pokaje za sve svoje grijehe. I da uradi nešto, da počne da radi neko od dijela i da preseli na tome. I onda kažemo, jel, znači, zadnji što mu je bilo, pokajao se od svih griha, uradio neko veliko malo djelo i ušao u džennet. Imamo takvih primjera u praksi. Za vrijeme poslanika sam sada. Imamo primjera, tako. Osoba koja je došla u džihad, pa je pitala, Allahu poslaniče, hoću li da se borim pa da primim islam ili ću da primim islam da se borim? Pa se borim. Pa kaže njemu poslanik, sada kaže, primi islam pa se bori. I on je primio islam i ušao u borbu i preselio. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega, kaže, ušao je u dženet, zaslužio je dženet, a da nije klanio šta? Nije da namaz nije klanio. Znači, to može biti. Ali kako? Gledamo završetak, znači. I prije tog završetka primio islam, znači, sa islamom, a islamu je džubu ma kabel, kada došlo u hadisu, islam poništava ono što je bilo prije njega, znači poništava se grijeh prije islama. Jer primanje islama znači u stvari teuba od svih grijeha prije toga. Ovo što smo malo prije spomenuli, nekoliko hadisa, ta četiri neka hadisa u kojima je došlo ko uradi to i to djelo, uče u džennet. A onda imamo sa druge strane, koji potvrđuju ovo drugo, ko ostavi harame,
znači može se nada da će ući u dženet. Izvršava ne samo vađibe, nego i ostavi harame, ući u dženet. Šta je dokaz tome? Dokaz također hadis od Amra ibn Murrata al-Džuhenija, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadise, inače bilježi ga Imam Ahmed, vjerodostojan, kaže, došao je neki čovjek vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, rekao, o Allahu poslaniće, šahitu en la ilaha illallah, posvjedočio sam da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu, wa anaka rasula, da si Allahu poslanik, wa salaitu hamsa wa deitu zekate mali, kaže, klanjao sam, kaže, pet namaza i izvršavao sam, davao sam zekat iz svog imetka, u sumtu šahra Ramadan, i postio sam mjesec Ramazana. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men mata ala hada kana min nabiyina wa siddiqina wa shuhada yawm al-qiyamati. Kaže, ko umre na ovome, ovo što on spomenuo, a šta je spomenuo? Spomenuo je ruknove Islama ili šartove. Znači, mimo, znači, ispomenuo prije toga prvo šehadet, pa namaz, pa zekat, pa post, hađ nije spomenuo, vjerovatno što je izrečeno se u riječi prije nego što je postao hađ vađib. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko umre na ovome, kaže, bit će sa ma'nebijin, sa vjerovjesnicima, siddiqin, sidicima, iskrenim, šehidima, šuhada, jevme kremena, sudnji dan. Ha keda. Kaže, wa nasaba usbu'ajhi, kaže, pa je podigao dva prsta, a onda dodao jednu vrlo bitnu stvar. Kaže, ma lem je uqa walidejih. Ako ne bude neposlušan svojim roditeljima. I tu je sad ubačeno ovdje ovaj dio o čemu sad govorim, a to je, znači, uslov ulaska u džennet, zasluge ulaska u džennet, nije samo izvršavanje vađiba vjeri, nego i ostavljanje harama. Ovdje, znači, neposlušnost roditeljima opće poznata stvar da je haram u islamu, znači, jedna od tih stvari. A onda dalje možemo nabrajati, znači, mnoštvo drugih stvari. Malo prije sam spomenuo, la jedhulu dženne qati'un. Neće ući u džennet onaj koji kida rodbinske veze. U kontekstu ovdje, ako uzmemo kidanje rodbinske veze koje je važib održavati, a potom pitanje ima veliko razilaže kućenjaka, koja je to najbliža rodbina sa kojom je važib održavati rodbinske veze. Znači, ima veliko razilaženje, čak 4 stava učenjaka. Ili hadis, la yadkhulu dženne men kane fi kalbihi mithqalu dharratin min kibr. Kaže, neće ući u džennet u čijem srcu bude koliko zrno od kibura, od oholosti. Koja se ovdje oholost misli? To je pojašnjeno drugim hadisom, ali tako? A koju se oholost misli ovdje? Kao što je došlo u hadisu, pojašnjeno oholost. A to je, znači, da čovjek odbacuje istinu kada mu dođe. Uglavnom, pojenta ovdje hadisa, da je spomenuta stvar, znači, to stvar govori kao prijetnja za neko određeno djelo. Mi takvi hadisa imamo mnoštvo, u kojem dođe prijetnja za neko djelo, za neku radnju, da mu je džehennem ili da mu je presuđeno da je to djelo kufra. Ako djelo kufra, znači, onaj koji je kafir završi na tome, završi u džehennem, ako umri na tome i ne pokaje se. A onda ovome sve, znači, nije mi cilj sad ovdje da spomenem sve redom hadise u kojima je došlo sa čime se zaslužuje ulazak u džennet, šta je prepreka ulaska u džennet. Znači, to je mnoštvo hadisa. Bitno nam je da dođemo nekog pravila. Već smo ga malo naznačili. A to ćemo uobličiti sa ovo što smo malo na početku malo prije spomenuli, a to su oni hadisi. Imam nekoliko hadisa u kojima je došlo, čak u Buhari ima, čini mi se, 6 ili 7 hadisa od različitih ashaba u različitim kontekstima i situacijama spomenuto da onaj ko kaže la ilaha illallah da će ući u džennet. A mi ćemo spomenuti dovoljno 3-4 hadisa. Malo prije sam spomenuo hadisa od Ebu Zera mutefekun alejhi, u kojem je došlo da onaj ko kaže la ilaha illallah, a zatim umri na tome, da će ući u džennet. Pa je Ebu Zer
zanimalo ga, kaže, iako učenici nalog, iako bude ukrao, kaže, poslanik, iako učenici nalog, tako ponovio tri puta, pa četiri puta rekao, pa makar, jel, uprkos onome što misli Ebu Zer, protivno njegovom razmišljanju, njegovoj volji. To je jedan hadis. A onda imam hadis također, znači, opet kažem, nije cilj da navedem sve hadise, došlo od nekoliko ashaba, od Ubade ibn Samita radijallahu anhu, da kaže, poslanik sam zame šehide la ilaha illallah vahdehu la šerike le, wa anna Muhammed abduhu wa rasuluhu, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, wa kelimetu alqaha ila Merjem, wa ruhum minhu, wa anna jannete haq, wa naru haqun, edhalahu allahu jannah ala ma kane min amelin. Hadis mutefekon alihi, poznati hadis, koji ga uvrstio i Muhammed Abdul Vehab u svoju knjigu Kitabu Tevhid, u prvom poglavlju, kaže, ko posvjedoči da nema drugog Boga, jednog jedinog, osim Allaha, koji nema sudruga, da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, kaže, ona je Isa, Abdullah i Rasul, da je Isa, alaihi salam, da je Allahov rob i njegov poslanik, a ne njegov sin, kaže, u kelimetuhu elqaha ila Merjem, i Allahova riječ koju je on poslao ili bacio Merjemi, odnosno poslao Merjemi. Ovdje se misli kelimetu, misli se koja riječ kelimetu? Kun, budi. Koji je poslao Merjemi preko Meleka Džibrila. Znači, Isa alejhi selam stvoren je sa riječi budi, kun. Wa ruhu minhu, i duša od njeg. Misli se da nije Isa stvoren od duše Allahovi, niti je on dio Allaha Đelešanuhu, kao što pogrešno neke sufijske sekte tumači to, da mi u sebi ljudi imamo božanskog i da u sebi imamo dio od Allaha Đelešanuhu, a to je dio od njegove duše. Oslanjajući se na ovaj hadis, u kojem je došlo ruhum min, i da je duša od njeg, da je Isa duša od njeg, u doslovnom prihodu, ili ostavljaju se za Adem, ali i znamo, fenefahtu fihim je ruhi, i udahnuo sam u njeg iz moje duše, od moje duše. Ostavljaju se na to, kažu sufi, da mi imamo se božansko, da smo stvoreni od dijela, od nečeg što je da lađe, što su riječi kufra. U stvari, ispravno tumačenje tu, ruhom min, duša od njega, odnosno duša od njegovih duša koje je stvorio. Od duša koje je Allah šanu svi stvorio, on je jedna od duša, s tim da ovdje spomenuta ta stvar iz počasti prema Isi alejhi selam. I kada kaže Allah šanu da je udahnuo u Adema alejhi selam, fenefahtu fihi min ruhi, udahnuo sam u njega od moje duše, misli od duša, u moju dušu koju sam ja, dušu od mojih duša koju sam ja stvorio. Na tome ehli sunne wal džema u tumačenju ovih riječi. Jer drugačije bi ispalo da smo mi dio Allaha džellešanu, da u sebi imamo božanskog. Kao što to pogrešno tumače neki, i čak se i to spominje čak na hudbama. I posle pitam, dobro, kakav je propis te osobe koja je zaista ubijeđena da mi u sebi imamo božanskog. Jer smo mi stvoreni od dijela Allaha džellešanu. Da u nama ima božanskog. Nasav kad is anel džennete haq va nar haq, da je džennet istina i vatra istina, odnosno da su stvoreni i da će biti rezultat, kraj ljudima, da će jedni ući u džennet, a drugi u vatru, da su jedni stvoreni za dženneta, a drugi stvoreni za vatru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na kraju kaže, edhalehu Allahul dženne ala ma kane min amelin. Allah dželešanuhu će ga uvesti u džennet ala ma kane min amelin. Na onome na čemu je bio od dijela, od dijela. E sad ovdje nastoji problem razumijevanja ovog. Kaže, Allah dželešanuhu će ga uvesti u džennet na onome na čemu je bio dijela. Prije toga spomenuto, znači, te šehadete, vjerovanje po pitanju Isa alejhi selam, i da vjeriš da postoji džennet i džehennem, nigdje ne spominje ta djela. Ruknovi islama nisu spomenuti da čovjek ostavi jasne harame. A onda kaže na kraju, Allah će uvesti u džennet, na čemu bude od djela, u doslovnom razumijevanju.
Kako se razumije to na čemu bude odijela? Misli se na čemu bude odijela jedno od bliže tumače koje je odabrao šejh Islam bin Temije, kaže, misli se ovdje na tome da će, znači, bez obzira na čemu bude umro, pošto je umro na la ilaha illallah, znači nije umro na širku, uče u džennet kad tad. I ako bude kažnje za harame koje je radio ili vađebe koje je zostavio, znači on će, njegov završetak će kad tad biti u džennetu, jer je umro na la ilaha illallah. I zato rečeno uče u džennet, na čemu god bude odijela uče u džennet. Znači njegov završetak je džennet. A može ući u vatru, može biti kažnjen. Odnosno, iz ovog se razumije stvari da je to u stvari alamakane, o čemu bude odijela, pa shodno čemu bude odijela. Ako bude na dijela da je umro, da je izvršavao i vađebe i ostavljao harame, uče direkt u džennet. Ili može među onu skupinu koja neće polagati račune. Ili ako bude izostavljao vađibe i radio kebajere, velike grijehe, Allah žalmu ne oprosti, bit će uveden u vatru i kažnje za te grijehe, pa poslije vraćen u džennet. Znači, shodno, jel, svome stepenu. Allah maka nam, ono čemu je bio dijela, na tome će opet ući u džennet. Znači, njegov završetak je džennet. A ne da se misli da on neće biti kažnjen šta god bude radio. On je dženetlija šta god da bude radio. Bitno da ovo vjeruje. Jer tako se može razumjeti. Znači, šta god budeš radio, bitno da ove stvari vjeruješ, tebi je dženet išao li gotovo. Ne. Nego se misli ovdje, znači ti će, jer si umro na la ilaha illallah. Kogod umre na la ilaha illallah. Znači, nije umro na širku. On će ući u dženet. Međutim, kad i kako, da li direktno, bez polaganja računa, da li će ući u vatru, pa nakon ispaštanja gdje biti vraćao, to je sad druga priča. To je shodno njegovim dijelima. Također onaj poznati hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njemu, onaj hadis kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u jednom palminjaku, pa su ga tražili, mislili da ga je izgubili i tako dalje, pa kada ga našao Ebu Hurere, kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men laqita yashhadu an la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu fabashshiru bi jannah, kaže koga sretneš da posvjedoči la ilaha illallah mustajkine, da je ubijeđeno njegovo srce sa tim riječima, ubijeđeno na tim riječima, fe bešhir hubi dženne, obraduj ga sa džennetom. Što znači, iz ovog se razumije, znači koji, i ovo prijetno hadisa gore što smo rekli, koji izgovori la ilaha illallah i umri na tome, uče u džennet. Mi smo o ovom govorili već jednom i podlažili smo nekoliko puta, da samo izgovaranje la ilaha illallah bez njegovog značenja, razumijevanja i sprovođenja u praksi neće biti korisne ljudima, onima koji izgovaraju. Da je samo dovoljno da čovjek kaže riječima la ilaha illallah i da je time zaslužio dženet, a ovamo radi i živi, ponaša se kako hoće slijediti svoje strasti, pa to bi radili i mušici. Kada im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao i recite la ilaha illallah, učite u dženetu. Šta je njima bilo teško da kažu la ilaha illallah i idu nastave živi dalje ko mušici? Ne, oni su znali, razumjeli. Znači, reći la ilaha illallah nije samo reč. Znači, ono ima i svoje značenje, ima i svoju težinu praksi. Znači, ostaviti ostala božanstva, upućivati ibade samo Allahu dželešanuhu, znači slijediti ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od vjere, od upute. On se dobro razumijeva la ilaha illallah. Dok danas imamo, kao što kaže Šejh Albani, jel, imamo suprotnu stvar, imamo prije mušici nisu htjeli da kažu la ilaha illallah, jer su znali šta znači, nisu htjeli da povjeruju iz raznoraznih razloga, nisu ušli u islam, neko iz inata, nego što nije vjerovao, neko negirajući, neko iz ovog, iz onog. Današnji muslimani, mnogi izgovaraju la ilaha illallah, a ne razumiju značenje tije riječi i ponašaju se kao mušici. Nažalost. E sad, znači, dilema ostaje ovdje. Kako razumjeti ove hadise? Kako razumjeti ove hadise za izgovaranje la ilaha illallah? Kad njih stavimo u pravi kontekst, kako su učenjaci protumačili, onda se vraćamo i na ove hadise koje smo malo prije spomenuli. A to je da imamo određene mnoštvo hadisa o kojima je došlo. Ko uradi to i to, uči u džennet. Znači, da razumijevanje tih hadisa ima svoje neko pravilo, neki svoj princip. Razumijevanje prije toga, razumijevanje ovog, šta znači la ilaha illallah,
i da i, odnosno izgovaranje la ilaha da se sa time ulazi u dženet, učenjaci imaju dva pristupa tumačenju tih hadisa. Jedno od tih tumačenja je ono da se vratimo, kaže, vraćamo se ono što je došlo u samim tim hadisima. U jednom, recimo, hadisu, znači, ko kaže la ilaha illallah mustekinen biha kalbuhu, ko kaže la ilaha illallah, a da njegovo srce bude ubijeđeno u to. Ako srce ubijeđeno u to, to znači da vjeruje u to, da će raditi po tome, da će primjenjivati, da će se kloniti ono što treba da kloni, da će raditi ono što je, što zahtijevaju da se radi, što zahtijevaju riječi la ilaha illallah, da izvrši tevhid u praksi. Ili u drugim hadisima u kojem je došlo sidkan min kalbihi. U drugim hadisima, ko kaže la ilaha illallah, sidkan min kalbihi. Ko kaže la ilaha illallah, iskreno iz srca. Znači, mora biti iskreno. Iskreno u smislu, znači, iskreno prihvata ono što zahtijeva la ilaha illallah, da bi ga sproveo u praksi. Ili u hadisima u kojim je došlo, znači, ihlas, znači, svi ovi hadisi kazuju, znači, da je riječ o ihlasu, o sitku, o ubjeđenju, da osoba koja izgovori la ilaha illallah, sa tim dodacima koji su došli u hadisima, znači neminovno je da ta osoba izgovaranjem tako la ilela, da mora sprovesti to la ilela u praksu, da slijed, mora slijediti njihovo značenje. A to je u stvari jel, da potpuni izvrši tevhid, da se kloni širka, da izvršava vađibe, ostavi harame. I onda kaže, ako se tako uzmu ti hadisi, to je jedno tumačenje. Jedno tumačenje, znači da je kelmetul tevhid ili kelmetul da riječi la ilaha illallah, da njihovo izgovaranje vodi u džennet pod ovim šartom. Znači da ima u njima sitka, iskrenosti, da je ihlasa, iskrenog nijeta, da je osoba ubijeđena u njihovo izgovaranje, a u stvari to vodi čovjek, ako i tako prihvati la ilaha illallah, da on Allaha Đelešanuhu, znači izdvaja u ibadetu, da ga cijeni, da ga poštuje, da poštovanje prema njega, da se boji Allaha Đelešanuhu, da voli Allaha Đelešanuhu, ima ljubav prema Allaha Đelešanuhu, da se nada njegovoj milosti, njegovom dženetu, da ga veliča, da se oslanja na Allaha Đelešanuhu, sve te srčane ibadete, a da bi to radio, da mu se srce ispuni sa onim što zahtijeva jedan iskreni iman prema Allaha Đelešanuhu, naravno, osoba kad tako doživi la ilaha illallah, nema sumnje da ona izvršava važiba, da ostavlja harame, što nas vodi na ono prethodno. A, znači, to je jedno tumačenje. Drugo tumačenje, izgovaranje la ilaha illallah, da vodi u džennet, je ovo povezano sa prethodnim hadisima. A to je, kako kažu učenjaci, i to je u stvari rezime ovog večerašnjeg govora u ovom predavanju. A to je, znači, da određeno djelo, kao što su i riječi kelimetu tauhid la ilaha illallah, izgovaranje la ilaha illallah, da su one sebebun muqdan li dukhuli dženne wa najati minan nar, da su one razlog da osoba uđe u džennet i da bude spašena od vatri. Kada se ispunje šartovi i otklone prepreke. Koji šartovi, koje prepreke? A to se vraća na prethodne hadise. Znači, osoba koja klanja dva hladna namaza, jaciju i sabah, da će ući u džennet, uslovljeno je sa izvršavanjem šartova, znači ulaska u džennet i ostavljanje prepreka koje sprečavaju ulaska u džennet. Ti šartovi su, da razumije toga, znači šartovi ulaska u džennet je da osoba jeti bil faraid, da osoba izvršava farzove vjeri, odnosno vađbe. Znači, šart ulaska u džennet je da osoba dođe sa farzovima, da izvršava farzove vjere. To su šartovi. Mevanija da ostavi prepreke, a kože itjanu kebair. Ono što ga sprečava ući u džennet je da čini velike grijehe. Odnosno, da ne bi imao prepreka ulaska u džennet, potrebno je da ostavi velike grijehe. I sa ovim se razumijevaju svi ostali prijetuni hadisi. Svi ostali prijetuni hadisi se razumijevaju s ovim. Znači, kada dođe u hadisu, neće ući u dženet onaj koji kida rodbinske veze. Znači, nije to završetak teme. Nego imamo tamo, jel izvršavao farzove vjeri, jel ostavljao druge harame, jel nije ostavljao druge harame.
Znači, neće ovo djelo biti presudno, nego se željelo sa ovim hadisom, željelo se da se stavi do znanja da je ostavljanje, da je kidanje rodbinskih veza velik grijeh, da je haram. Znači, time je došla prijetnja i upozorenje, a ne time je došla presuda da osoba koja sve ostalo izvršava, a ne izvršava na država rodbinske veze, da neće ući u džennet. Ili ako uzmemo i drugo tumačenje ove riječi, da osoba koja kida rodbinske veze neće ući u džennet, ako kažemo neće ući u džennet, neće ući u džennet u prvom momentu, bez ulaska u džennet. Prvo će ući u džehennem, kad bude znači ispaštala grijeh za kidanje rodbinske veze, pa će poslije, pošto umrla na la ilala, vraća se u džennet. I može i to tumačenje. U svakom slučaju, razumijevanje svih prijedodnih hadisa u kojima se kaže da uradiš neko djelo da će ući džennet, ili ako ne uradiš neko djelo da će završiti u džehennemu, je ova, da su ovi šartovi. Znači, da bi osoba zaslužila da uđe u džennet sa nekim djelom, kako je došlo u hadisima, uradi neko određeno djelo, svejedno koliko ono bilo, da li bilo rukun islama, ili važib, ili mustehab, šart je to, znači, da mora izvršavati farzove vjere i da se kloni preprijeka ulaska u džennet, a to je da se kloni kebaira, velikih grijeha. I ovo je u stvari ono drugo tumačenje la ilaha illallah. Kaže, ko izgovori la ilaha illallah, uče u džennet. Kad izvrši ove šartove, znači izvršava vađibe vjeri i kloni se preprijeka ulaska u džennet, a to je kloni se velikih grijeha. Ovo razumijevanje je jako bitno. Jako bitno iz razloga što ako ne budemo tako razumjeli ove hadise, znači doćemo u kontradiktornost sami sa sobom i dokazivat ćemo s tim hadisima neke pogrešne stvari kao što toga imamo u praksi. Kaže Hasan al-Basri, kaže inne nasen jekulu ne men kale la ilaha illallah dehala dženne. Kaže, ima ljudi koji kaže la ilaha illallah uče u džennet. فقال من قال لا اله الا الله فادى حقها وفرضها دخل الجنه. Pa je on dodao, kaže, ko kaže la ilaha illallah i kaže izvrši hak, pravo la ilaha illallah, ono što obavezuje la ilaha illallah, wa fardaha, vađibe od la ilaha illallah, on će ući u džennet. I ovdje opet od Hasan al-Basri spomenuo, nije spomenuo šta, i ostavi prepreke koji uvode u džennet. A tumačenje ovome imamo, neki kažu, čak možemo imamo treće tumačenje ovo, ko kaže la ilaha illallah uče u džennet, a to što se prenosi od Vahba ibn Munebbiha, a to je da on kaže elise la ilaha illallah miftahu li dženne, kada bi upita, kaže, zar nisu riječi la ilaha illallah, da čovjek kaže la ilaha illallah, da su one ključ ulaska u džennet. Pa on odgovorio, bela, kaže, je svakako, walakin ma min miftahin illa walahu asna, kaže. Međutim, kaže, nema ključa, a da taj ključ nema zubce. Fa in jita bi miftahin lahu asnan, futiha leke. Pa kaže, ako dođeš sa ključem koja ima zubce odgovarajuće, bit će ti otvoren ulaz u džennet. Wa illa lem yuftah leke. Ako dođeš sa ključem koji nema te zubce, zubce, kaže, nećeš ući u džennet. Hoće da kaže da la ilaha illallah ima svoje zubce. A to su oni poznati šartovi la ilaha illallah koji mi često čujemo. Ima i neki kažu šest, neki kažu sedam, svejedno. Znači, osoba da bi zaslužila sa la ilaha illallah džennet, znači mora ispoštovati te šartove la ilaha illallah. I s ovim se završava ova tema. Znači, nije bio cilj sa govorom ove teme da govorim, da navodim te šerijatske tekstove koji uzrokuju ono što, znači, kao što tema bila, znači, ono što nas uvodi u džennet, nego nam cilj da razumijemo te šerijatske tekstove, jer je njih puno, često ćemo naići na njih, vjerodostojni, u kojima se govori da određeno djelo, ako ga uradiš, uvodi u džennet. Ili određeno djelo, ako ga ne uradiš, da nećeš ući u džennet. Znači, ispravno razumijevanje ovdje, znači da činjenje određe, ja ponavljam nekog puta da bi izašli sa fajdom, činjenje određenog djela za koje je rečeno da ćeš zbog njega ući u džennet, znači, je tačno uz šart
da izvršiš šartove vjere, a to su da izvršavaš vađbe vjere i da se kloniš mevanija preprijeka ulaska u dženet, a to je da se kloniš velikih grijeha. I time se tek upotpunjava slika govora o ovoj temi, o kojoj kaže našto ovaj hadis, men kane ahiru kelamih la ilaha illallah, kome budu zadnje riječi la ilaha illallah, dehala dženne, kome budu zadnje riječi la ilaha illallah, uče u džennet, koja potpunjava znači ovu tematiku, da čovjeku budu zadnje riječi la ilaha, zato mi činimo telkin osobi koja je na samrti, da izgovori zadnje riječi la ilaha illallah, kad izgovori zadnje riječi budu la ilaha illallah, izgovori sa teubom naravno i sa kajanjem za ono što je propustio i sa odlučnošću da se neće vraćati na harame ili propuste koje je radio. Naravno da to je la ilaha illallah, te zadnje riječi la ilaha illallah čovjeka će uvesti u džennet, kao što se prenosi hadis od Muaz ibn Džebela radijallahu anhu, bilježi ga Ebu Daud i Ahmed. Znači, ovo je rezime ove teme i ona se svodi na onaj poznati hadis od Džabra ibn Abdullaha radijallahu anhuma, a to je kada je upitao neki čovjek poslanika sa selem, ako budem klanjao propisane namaze, postio mjesec Ramazana, o halali, o halal, o haram, o haram, i ne uradim ništa više od tog, hoću li ući u dženet? Pa je rekao da, hoćeš ući u dženet. Jer značenje tog hadisa, kao što kaže Ibn Ređeb, men kame bil vađibat, koji izvršava vađibe vjeri, vantaha anil muharamat, i ostavi harame vjeri, dehala dženet, ući u dženet. I to je čitav rezime ove priče. Prema tome, znači, ne možemo se osloniti na pojedinačne određene hadise, za pojedinačna određena djela, kao što smo spomenuli neki od njih, da ti ona budu razlog ulaska u dženet bez ovog ovdje vađiba i ostavljanja harama, niti izvršavanje nekog mustehaba, niti činjenja nekog grijeha za kojim će zaslužiti džehennem da budeš vječno u njemu. Molim Allah dželešanu da poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznijama i da nas sve koji smo večeras prisutni ovdje slušaju, da nas uvede u džennet il firdevs i sve muslimane koji te zaslužuju. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilejk.